Otvaranjem izložbe radova likovnih umetnika članova Saveza amatera opštine Stara Pazova u holu pozorišne sale održana je 18. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. 58 radova, 39 učesnika ovogodišnje smotre jasno govore da su članovi Udruženja likovnih umetnika iz staropazovačke sredine ne samo talentovani, nego sa svakom smotrom i izložbom pokazuju veću kreativnost i zrelost umetničkog pristupa, naglasila je Anđelka Mali, predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera opštine. U prethodnih 17 godina bilo je pažnje vrednih rezultata brojnih članova velike amaterske likovnjačke porodice. Na opštinskim smotrama je učestvovalo do sada oko 600 likovnih stvaralaca. Na zonsku smotru stizalo blizu 400 vas iz ove opštine. Oko 250 se upisalo među učesnike pokrajinskih smotri, a blizu 100 donela nagrade i pohvale sa tog ranga takmičenja. Imali smo i više od 20 učesnika republičke smotre dok je postojala. Za najbolji rad na sad već punoletnoj opštinskoj smotri proglašen je rad Dragomira Aleksića, skulptura u drvetu pod nazivom Riba. Druga nagrada pripala je Ljiljani Lajović-Marinkov za pastel Gracija, dok je treću nagradu osvojila Zorica Opalski za akril na platnu pod nazivom Predeo. Iznenadio sam se, pošto sam ja ipak vajar, a ovo je slikarski materijal, a eto ovo je... Daj mi temu za razmišljanje da krenem, da proširim svoju tehniku izražavanja. Možda jednog dana nešto naslikam. Osjeti se kvalitet u odnosu na prošlu godinu i na radije godine, ima mnogo više kvalitetnijih radova. Marijan Karavla kao selektor i ovogodišnje opštinske smotre ovom prilikom saopštio je imena umetnika čiji će se radovi naći na zonskoj smotri u Inđiji 16. oktobra, a njih je ukupno 23. U programu 18. opštinske smotre likovnog stvaralaštva učestvovali su i recitatori Petar Babić iz Nove Pazove i Lora Meršak iz Stare Pazove, nagrađene mlade poete na ovogodišnjoj republičkoj smotri recitatora u Valjevu.